Novi sistemi ulaska i registracije u Evropsku uniju neće utjecati samo na građane, već i na privrednike, a posebno na prijevoznike. Prijevoznici strahuju da će i onako velike gužve na graničnim prijelazima preko kojih se vrši uvoz robe u Evropsku uniju postati još veće. Bosansko-hercegovačke privrednike očekuju novi problemi na granicama prilikom ulaska u Evropsku uniju. U prvoj polovini novembra očekuje se početak primjene EES-a, a naredne godine i Evropskog sistema putnih informacija i autorizacije. Sistem ulaska i izlaska je automatizirani informatički sistem za registraciju državljana zemalja izvan Evropske unije koji putuju u svrhu kraćeg boravka. Svaki put kada prijeđu vanjske granice bilo koje od 29 evropskih zemalja koji koriste ovaj sistem. Za potrebe EES-a, državljani zemalja izvan Evropske unije, su putnici koji nemaju državljanstvo bilo koje zemlje Evropske unije ili državljanstvo Islanda, Lihtenštajna, Norveške ili Švicarske. Kraći boravak znači do 90 dana unutar bilo kojeg perioda od 180 dana. Navedeni period se računa kao jedinstveni period za sve evropske zemlje koje koriste EES. Ciljani datum kada bi EES trebao biti operativan je 10. novembar 2024. godine. Sa druge strane, Evropski sistem putnih informacija i autorizacije bi trebao postati operativan u prvoj polovini 2025. Iz Odjela za komunikacije naglašavaju da će novi sistem putovanja omogućiti efikasniji postupak upravljanja granicama. Domaći prijevoznici ipak očekuju dodatne probleme. Već godinama se suočavaju sa dugim čekanjima i gužvama na granicama. Nažalost, evo već 10 godina kada bukvalno na čelu sam udruženja prijevoznika, borba se vodi sa institucijama da se poboljšaju uslovi rada i brži protok robe na granicama i graničnim prijelazima, carinskim terminalima, ali nažalost moramo reći da se apsolutno ništa nije promijenilo po tom pitanju. Znači, ostalo je isto, čak u nekim segmentima još i gore na nekim graničnim prelazima koji su, ajde kažemo, najfrekventniji. To je Gradiška, Izočića, Rača, Pavlovića, Most, evo sada i Karakaj. Grbić smatra da će se upotrebom EES-a stvoriti još veće gužve koje će dovesti do dužeg čekanja i većeg broja problema. Iz Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine upozoravaju na problem koji očekuje privrednike. I trenutno su u problemima, jer za izvoz roba biljnog i životinjskog porijekla u Evropsku uniju postoje samo dva cestovna granična prelaza sa svim inspekcijskim organima. Uspostava entry-exit sistema produžit će vrijeme zadržavanja na graničnim prijelazima. Prema optimističnim predviđanjima, dodatno zadržavanje po osobi će iznositi oko 1 minut. Jasno je da mi ne možemo odlučivati o tome da li će Evropska unija unaprijediti sistem kontrole vlastitih granica ili ne, ali bismo trebali barem očekivati razumijevanje Evropske unije da i u našem i u vlastitom interesu osigura realizaciju prijedloga za prekategorizaciju graničnih prijelaza sa Republikom Hrvatskom, odnosno Evropskom unijom. Uvjeren je da bi se morale pokrenuti hitne kampanje službenog i preciznog informisanja javnosti u svim državama koje dijele granicu sa Evropskom unijom. Ključno pitanje je da li će Evropska unija programirati EES tako da jednako precizno izračuna vrijeme provedeno na njenoj teritoriji ili će nastaviti koristiti računanje broja datuma. Ovo će ujedno biti i signal da i Evropska unija razumije nedostatak trenutnog sistema u cijelosti, kao i da je spremna ne samo ispraviti taj nedostatak, nego i poduzeti korake za osiguranje statusa profesionalnih vozača identičnog onome koji imaju članovi drugih učesnika u lancima isporuke pri obavljanju svoje profesionalne djelatnosti, a koji su izuzeti od ograničenja boravka na teritoriji Evropske unije pri obavljanju transportne aktivnosti. Rješenje vidi o osiguranju statusa VIP graničnih prelaza za Svila i Izačić te osiguranju statusa sa obostranom fitosanitarnom kontrolom za Orašje, Kamensko i Ivanicu te u osiguranju statusa profesionalnih vozača identičnom statusu koji imaju drugi članovi učesnika u lancu isporuke.